Od 15. do 21. februara u istraživačkoj stanici Petnica na programu su seminari geologije, psihologije i biologije. U radu seminara učestvuje 78 učenika iz Srbije, Makedonije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Zimski seminar geologije realizuje se na temu Zemlja, nastanak, razvoj, sastav. Cilj seminara je da polaznici detaljno upoznaju osnovne pojmove opšte geologije, neophodan pribor za izvođenje geoloških istraživanja, usvoje način korišćenja literature iz oblasti geologije kroz rad u biblioteci i upoznaju raspoloživi bibliotečki fond iz ove oblasti. Programi se realizuju kroz predavanje i izradu seminarskog rada. Osnovni cilj seminara psihologije je predstavljanje psihologije kao naučne empirijske discipline. Predavanja su osmišljena tako da polaznicima budu zanimljiva i da se bar delimično oslone na njihova ranija znanja. Prezentovat će se važne oblasti psihološke nauke i tehnike koje se koriste u istraživanjima. Na programu će biti uvodna predavanja iz psihologije opažanja, razvojne psihologije, pedagoške, psihologije ličnosti, socijalne psihologije, psihologije umetnosti, metodologije psiholoških istraživanja i fiziologije nervnog sistema. Za polaznike su planirana po dva zadatka. Prvi je određivanje nepoznatog psihološkog pojma uz pomoć dostupne literature. Drugi zadatak podrazumeva izradu nacrta psihološkog istraživanja na zadatu temu, što ima za cilj da polaznici prođu kako kroz proces osmišljavanja istraživanja, tako i da uvide strukturu naučnog istraživanja i problemi i poteškoće koji se javljaju u tom procesu. Zimski seminar biologije osmišljen je tako da se kroz niz zanimljivih tema prezentuju osnovni koncepti u savremenoj biologiji. Polaznici će slušati predavanje iz različitih oblasti biologije, citologije, mikrobiologije, mikologije, lihneologije, botanike, entomologije i ornitologije, a planirana je i obuka u radu sa mikroskopom. Na seminaru će biti prezentovan i jedan broj projekata u koji će biti uključeni mlađi saradnici.